Od 2011. godine u Staroj Pazovi postoji sistem za naplatu parkinga. Vozači, kako kažu, neretko plaćaju kazne za parking, a razlozi za to su različiti. Dešava se, naravno, zaboravi se. I plati se kazna. Naravno se plati kazna. Mora se, ako je tako zakon, treba se plati kazna. Meni se dešavalo ili desi mi se da otkucam poruku pa da istekne 60 minuta i pa zaboravim da produžim pa dobijem kaznu pa platim. Šta će? Ponekad parkiram auto i pa bude to u 5.000, 10.000, uvijek mi bude. Iz nadležnog preduzeća poručuju da postoji potreba za parkingom u Novoj Pazovi i naselju Banovci Dunav, te da će se ovaj problem uskoro i rešavati i apeluju na savjesnost vozača. Mi imamo slučaj ovdje u Staroj Pazovi gdje ljudi dođu bukvalno stave na parking mjesto svoje vozilo, parkiraju i nema ih po dva dana. Naravno da ne možemo mi to da tolerišemo i mi ih, da kažemo, i kačimo i kažnjavamo, posebno najviše kažnjavamo ljude koji se parkiraju na mjesta za invalide. U postojećoj crvenoj zoni u Staroj Pazovi parking se naplaćuje po satu 35 i 25 dinara radnim danima od 7 do 15 časova. U Staroj Pazovi ukupno je 606 parking mjesta, od toga 34 predviđeno za parkiranje vozila osoba sa invaliditetom. Ono što je još bitno da podsjetimo jeste da je kazna za neplaćanje parking mjesta 1000 dinara.